Mnogi građani su već donijeli odluku kako će ispratiti staru, a dočekati novu godinu. Većina Trebinjaca najluđu noć provešće u kućnoj atmosferi u krugu najbližih. Ima i onih koji će otputovati van države. Iz turističke organizacije grada Trebinja kažu da su novogodišnji aranžmani skoro pa rasprodati. Lijepo i sunčano Trebinje sa blizinom mora i mediteranskom klimom mami posjetioci tokom svih godišnjih doba. Posljednjih godina bogatim sadržajima i prelijepim prazničnim ambijentom postaje sve poželjnija destinacija tokom novogodišnjih praznika. Pokazuje to i popunjeno smještajnih kapaciteta, koji su za predstojeće praznike popunjeni skoro 100%. Novogodišnja noć donijet će nam nastup OK Benda iz Srbije. Nastup je na Trgu Slobode 22 časa, tako da pozivamo i sve Trebince i goste koji dođu ovdje u Trebinje da se zajedno sa nama provesele i da uđu kvalitetno u 2024. godinu. Trebinci, ali i brojni turisti koji posete Trebinje u toku novogodišnjih praznika imaće priliku i ove godine da uživaju u bogatom programu. Naime, pored koncerta OK Benda na trgu i brojni ugostiteljski objekti organizuju doček nove godine. Što se tiče nove godine kao i ostalih godina, pripremili smo ugođaj ljudima za doček nove godine, kao i prije nove godine imamo program 5-6 dana prije. Što se tiče rezervacija, popunjenost je dosta dobra. Gosti su iz raznih krajeva Hercegovine i Bosne, od Banja Luke pa kao ovamo. Imamo goste iz Crne Gore, iz Srbije u najavi, sa Kosova, baš veliki broj ljudi. Šta to vaš restoran posebno nudi što privlači vaše goste? Pa vjerovatno prostor kao i ambijent u kojem se nalazimo, vrsta jela, imaju veliki izbor jela, posnih i mrsnih usluga. Iako jedan dio Trebinjaca za najluđu noć planira da otputuje, veći je broj onih koji će novu godinu dočekati u krugu porodice. Gdje idete za novu godinu? U Crnu Goru. I kakav provod očekujete? Pa dobar provod, super. U kući. Sa ženom i doće unučati, s njima pomalo se poigrati i tako. Nigdje ovdje ostajemo. Kući? Ja, kući. Zašto ste se odlučili baš kući, a na trgu recimo? Lična karta. Puno godina. Za novu godinu kod kući. Zašto baš kod kuće? Pa sa familijom, najljepše. I tako. I kakav provod očekujete? Pa solidan, solidan. Neka večera, malo vina, muzika. Tako, možda da trga odijemo posle i... Pa vjerovatno u kućnoj atmosferi sa djecom i sa suprugom. Nemam još uvijek planove za novu godinu, inače sam tip koji planira zadnji minut, ne 5 do 12, nego minut do 12, tako da ako ne budem radila, pretpostavljam da će u Trebinju biti neka privatna zabava u pitanju. A kako vam se dopada izbor ove godine, koncert OK Benda? Pa sigurno da je to za sve generacije ovako jedan događaj od 7 do 77, bit će dobra atmosfera, to je najvažnije, nadamo se i lijepo vrijeme, pa svi oni koji izađu na trg da će imati dobar provod, a kasnije nastaviti u nekom od ugostiteljskih objekata ili u nekoj privatnoj režiji, sigurno važno je dobre, lijepe želje, dobro društvo i onda sve ostalo dođe nekog kao dodatak. Mnogi turisti koji dođu u Trebinje u toku novogodišnjih praznika iskoristit će priliku i obići susjedne gradove. Budva, Herceg Novi i Dubrovnik Kotor, ali nema sumnje kao što ste čuli da i Trebinje ima šta da ponudi.